Uvažena gospodo novinari, dobar dan, dobrodošli u prostorije Fudbalskog saveza Republike Srpske na preskonferenciju u našoj organizaciji, dakle Fudbalskog saveza Republike Srpske, koji je jedan novitet u radu Fudbalskog saveza Republike Srpske, a to je i u buduće će biti prisutno da prije početka svake takmičarske bilo sezone, bilo polusezone, održavat će se preskonferencije na temu takmičenja koje je pred nama, ali i na temu rada Saveza. Ujedno nam se poklopilo da smo i započeli i kalendarsku godinu na određen način, iako je treći mjesec, gdje ćemo u buduće redovno održavati preskonferencije i gdje ćete imati priliku da budete informisani o svemu što vas interesuje sa aspekta rada Saveza kao i sa aspekta takmičenja. Naravno, i pored konferencije za štampu koje će pratiti neposredno početak prvenstva ili polusezone takmičarske, biće tradicionalno druženje sa novinarima koje uvijek održavamo krajem kalendarske godine. Što se tiče same današnje preskonferencije, s obzirom na gospodin Zoran Vajkić, kao predsjednik Komisije za medije, je objektivno spriječen da prisustuje današnjoj sjednici. Ja se evo još jedan put pozdravljam. Prisutan je gospodin predsjednik Mile Kovačević koji će odgovarati na vaša pitanja i naravno ja kao generalni sekretar Saveza ukoliko budete imali pitanja za mene. Još jedan put hvala vam što ste došli i želim vam uspješan rad. Želim vas pozdraviti također, pridružiti se pozdravnim riječima gospodina generalnog sekretara. Vi znate da smo prošle godine donijeli odluku da od ljeta naša prva liga Republike Srpske startuje sa 10 klubova. Vrlo je zanimljivo takmičenje koje će sigurno polučiti i određene obaveze organa i tijela Saveza. Organi i tijela Saveza su po nama spremni da ovu priču ispričaju do kraja i ja pozivam svu našu sportsku javnost da podrži naše klubove u kvalitetnoj borbi, fair i korektnoj borbi za poziciju na tabeli, a Savez će da kroz rad svojih organa i tijela pripomogne da najbolji, najsretniji i najspretniji ostanu u ligi, da oni koji spletom okolnosti neće ostati u ligi, za jedan kratki vremenski period reorganizacije klubova vrate se u prvu ligu Republike Srpske. Drugi dio priče koji bi želio da vas upoznam jeste da su svi oni projekti koje smo mi najavljivali, kandidovali, dobili zeleno svjetlo. U aprilu mjesecu, do kraja marta će se znati izvođač, u aprilu mjesecu počinju implementacija projekata 5 terena od vještačke trave u Republici Srpskoj u 5 sredina, a to su Prijedor, Doboj, Gradiška, Bijeljna i Istočno Sarajevo i očekuje se da u ovoj godini to bude završeno i realizovano. Pored toga donesena je odluka na nivou Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine da će se centar Fudbalskog saveza Republike Srpske od 2 terena graditi u opštini Prnjavor, već je i ta ideja realizovana i očekuje se u aprilu mjesecu početak radova na tom projektu. Nadalje, u gradu Banja Luci će biti implementiran na gradskom stadionu jedan projekt vrijednosti 100.000 eura, jer je i ta odluka donešena, projekat čitača sigurnosnih kamera i brojača ulaza. Dakle, sve ono što je potrebno za odigravanje evropskih utakmica, a koje FIFA UEFA u standardima traži za učesnike klubova koji se takmiče u evropskim takmičenjima. Pored Banja Luke, taj projekat će biti implementiran i u Mostaru i u Sarajevu. Dakle, to je ono što jedan dugogodišnji rad Fudbalskog saveza Republike Srpske donio u budućnosti, odnosno u realizaciji infrastrukturnih projekata koji će se mjeriti na nivou Fudbalskog saveza Republike Srpske. Ovi projekti nemaju veze sa premijer ligašima koji dobijaju određenu kvotu sredstava za infrastrukturne projekte, nego su mimo premijer ligaša dobijene u sredine koje sam naveo. Što se tiče, želim vas upoznati da je poreski organi uprave Republike Srpske da su izvršili kontrolu poslovanja Fudbalskog saveza Republike Srpske
za period 14. 15. 16. 17. i 18. da smo dobili rješenje i da imamo određena razmimoilaženja na nivou statističke greške, gdje nam je nađena obaveza da je platimo od 1160 maraka za 5 godina i mi smo to sa pripadajućim kamatom i realizovali. Što pokazuje da Fudbalski savez Republike Srpske radi na zakonit, transparentan način. Sjećate se 10. kad smo mi imali nekih 300.000 maraka, pa je svedeno na 50.000 maraka u postupcima, a evo u ovih posljednjih 5 godina nivo statističke greške, da tako kažem. Dakle, to su one stvari. Danas ćemo imati sjednicu izvršnog odbora, razgovarat ćemo o budžetskoj projekciji za ovu godinu, o skupštini koja će se održati najvjerovatnije u aprilu i sigurno u aprilu mjesecu, a danas ćemo utvrditi datum, ja znam, ali ne bi bilo primjereno da ga sad prezentujem, tek će izvršni odbor da donese tu odluku. A Skupština Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine će se realizovati, ja mislim, 18. aprila, generalizacija. 18. aprila 2019. godine. To su činjenice koje sam vam dao kao neki uvodnu priču za eventualno vaša pitanja i razmišljanja, a i nevezano za ovo, možete se obratiti, pitati sve što želite, gospodine. Ja možem na pitanje. Može. Sprečenje Lige 10 klubova, da li to znači da ćemo malo da će i savez malo pooštriti uslove, dakle da u smislu da ne može svako da igra i da to bude što utegnutije, da se teži ka nekim ozbiljnim standardima? Ne, pa projekat koji je nas nagnao, a ja sam na prošloj konferenciji razgovarao i iznio svoje mišljenje, projekat koji nas je nagnao da razmišljamo o skraćenju lige jeste i nivo standarda koje implementira FIFA i UEFA na druge nivoe takmičenja, dakle ne na Premier ligu, nego na prvu ligu Republike Srpske i Federacije. Već je u pripremi izmjena statuta i uvodi se licenciranje za prvu ligu Republike Srpske. Na skupštini u aprilu mjesecu bit će donesen pravilnik o licenciranju, jer je to statutarna, bit će statutarna materija, bit će formirane dvije komisije, prvostepena i drugostepena, jer je nadležnost u punom kapacitetu u Republici Srpskoj i mi ćemo tada proširiti svoju sistematizaciju, poslati radnika na odjel za licenciranje. Sve će to finansirati Fudbalski savez Bosne i Hercegovine koji je već obezbijedio pare za radnika i funkcionisanje pravnih tijela odjela za licenciranje, gdje će se postaviti određeni standardi da tih 10 naših klubova mora ispunjavati određene standarde da bi igralo prvu ligu Republike Srpske. Ti standardi će olakšati budućim prvacima koji će napredovati u Premier ligu da spremniji uđu u Premier ligu, da lakše i bolje igraju u Premier ligu i da bolje opstanu u Premier ligi, jer se to pokazalo kao ozbiljan problem za klubove koji dolazi dosta neorganizovani sa prostora Republike Srpske. Bilo je određenih nezadovoljstava klubova, mnogi klubovi su tražili da se to ne radi, kako komentarišete tu? Pa mi smo to krajem prošle godine iznijeli smo na izvršni odbor inicijativu tih naših klubova. Mogu vam reći da ljetos kad smo donosili tu odluku, nije bila odluka jednoglasna. Odluka je donešena gdje su dva člana izvršnog odbora bili protiv. Zato je moje mišljenje, zato što su dolazili sa nivoa lokalnih sredina gdje im bitišu klubovi prve lige Republike Srpske. Nakon što smo saslušali naše klubove, predstavnike naših klubova, njihove razloge koji su ih naveli da traže nešto, ovdje je izvršni odbor donio jednoglasnu odluku da se to uopšte ne postavlja kao pitanje i kao problem, jer je odluka donešena statutarno ljetos još. Nakon izlaganja predsjednika došli smo i ostalih članova izvršnog odbora, došli smo do saznanja da jedno 12 razloga ozbiljnih postoji zašto treba skratiti ligu, a da ni jedan razlog klubova nije
iznesen, zašto ne bi trebalo skratiti ligu, sem straha da će mnogi ispasti. Inače su bolni rezovi u takvim reformama, ali nije smak svijeta ispasti iz prve lige Republike Srpske. Lijepa je i druga liga Republike Srpske. Mi stvaramo standarde, stvaramo ozbiljnost, pokušavamo stvoriti preduslove da se igra ljepši, kvalitetniji, zanimljiviji, posjećeniji fudbal u prvoj ligi Republike Srpske. Imajući u vidu i standardizaciju koja se uvodi već na skupštini sad, a počeće se sukcesivno primjenjivati od naredne sezone na tih 10 klubova, to je pravilnik o licenciranju, dakle, evidentno je da pojedini klubovi i pojedine lokalne sredine ne bi to mogli izdržati, kad ne mogu izdržati ovaj nivo obaveza koje traju 12 godina, nisu povećavane cijene tih obaveza. I oni to ne mogu izdržati. Kako će izdržati pravilnik, odnosno uslove licenciranja koji će zaživjeti u junu mjesecu za novu sezonu. Svi su, da vam kažem, nakon te inicijative koja je bila legitimna, koju smo i ozbiljno razmatrali, svi su klubovi okrenuli sebi i unutrašnjoj organizaciji, poboljšanju kvaliteta ekipe, stručnog rada, na zeleni teren, borba. Što se tiče tog pravilnika, pretpostavljam da će tu osnovne promjene se odnositi na infrastrukturu i unutrašnju organizaciju. Možete li nešto više reći, šta će se suštinski promijeniti? Pa, to je pravilnik koji je u pripremi. On će se nasloniti na pravilnik o licenciranju koji je na snazi na nivou Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine, ali daleko na nižem nivou i u manjem obimu. Tražit će se infrastrukturne pretpostavke da bi klubovi trebali da igraju prvu ligu Republike Srpske, tražit će se organizaciono u smislu organizacije klubova, u materijalnom segmentu, finansijskom segmentu, organizacionom segmentu, pravnom segmentu. Svi segmenti će morati biti zadovoljeni da bi klubovi mogli da funkcionišu i da igraju prvu ligu Republike Srpske. Do sada vi znate da su prvu ligu Republike Srpske igrali klubovi koji organizacijalno su vrlo upitni. I sami klubovi, savez je imao problema da bi tu priču pričao na način kako je do sada ispričana. Vrijeme je, a bilo je dovoljno vremena, da klubovi iskorače u jednu novu fazu, bolje organizacije, a sve u cilju da naše utakmice u prosjeku ne gleda 100 gledalca. Neće to biti veliki problem za klubove, ali sigurno za pojedine sredine koje nisu navikle na te standarde će biti problem. Onaj ko ne bude ispunjavao uslove neće moći igrati prvu ligu Republike Srpske bez obzira kakva mu pozicija bila na tabeli. Po završetku prvenstva. Kako se stvari sa ispravkom Saveza po pitanju eventualnog sponzora lige, pronalaska sponzora lige? Ovo su uslovi koji pretpostavljaju i priču o pronalasku sponzora lige. Kvalitet dovlači sponzora. Mi smo u pregovorima sa određenim osiguravajućim kućama, gdje smo iznijeli ovu priču koju ste vi sada čuli od mene i gdje se pokazala određena zainteresovanost za pronalaska sponzora i već smo zamašno i debelo u pregovorima da nađemo sponzora za kup Republike Srpske. Moramo prvo pokazati da smo napravili nešto, pa tek onda ući u finiš, odnosno u realizaciju pronalaska sponzora lige. Još jedno pitanje. Ispada dosta ekipa, još uvijek ne znamo koliko. Plašite li se možda neregularnosti i da li će možda u tom smislu aktivnosti Saveza biti pojačane u smislu kontrole? Dobro pitanje. U borbi na zelenom terenu, gdje postoji potencijalna opasnost da mnogi ne se nađu u problemima,
A kod nas je takva pozicija da će biti zanimljiva borba kako za prvaka, tako i za opstanak. Postoji realna mogućnost da i klubovi, pojedinci, pa čak i određene poluge sistema razmišljaju izvan standarda i pravila koje važe za sve. Fudbalski savez Republike Srpske je spreman na to. I moja poruka je svima da mi želimo da kontrolišemo situaciju i da ćemo je kontrolisati. I da imamo mehanizme da to dovedemo do kraja i da nema potrebe da bilo koji kolektivitet ili pojedinac provjerava snagu saveza, nego molimo i tražimo da na zelenom terenu s pomoć sportske sreće pokušaju da se pozicioniraju za položaj na tabeli. Dakle, mi se ne plašimo, ali smo smereni da o problematici koja je tu prisutna, već sad je prisutna, imamo određena saznanja, već je sad prisutna tu, da o toj problematici vodimo računa i da kontrolišemo situaciju. Rekli ste da će naša komisija za licenciranje prvostepena i drugostepena otkriti licenciranje. Jeste. To su komisije direktno u UEFA, se ne moram. I o to jedan od prvih koraka ka priznanju. Ma nemojte tako. To je problematika, nisu to komisije UEFA, gospodine Basara. To je problematika, sad ću ja vama reći, dakle, to je problematika nad kojom monitoring na nivou krovnih saveza vrši FIFA UEFA. Jer je interesantno. Dakle, monitoring vrši. Ali je to u nadležnosti državnog saveza. U potpunosti, da. Mi smo se uspjeli izboriti da to spustimo na prvi nivo takmičenja, dakle na našu autentičnost. I uspjeli smo se izboriti jer je bilo i drugih razmišljanja da komisije budu na nivou Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine i za Federaciju i za Republiku Srpsku. Znači, u potpunosti ćemo mi kontrolisati tu problematiku. Uz jednu ogradu, da monitoring na tom u punim kapacitetom Fudbalskog saveza Republike Srpske će vršiti, a takođe i federacije, komitet za licenciranje Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine, gdje takođe postoje naši članovi, nijedna odluka se ne može doneti bez naših članova. Zašto i iz kog razloga? Pa sva sredstva daje Fudbalski savez Bosne i Hercegovine. I sasvim je prirodno, jer mi možemo da iskočimo, znate, da ne razumijemo suštinu, pa da radimo im ovo pravila. E tad će oni imati pravo samo da nam ukažu da je to mimo pravila. Ali opet ne dirajući puni kapacitet i autentičnost Fudbalskog saveza Republike Srpske. Da li to bukvalno znači da se neće više dešavati slučaj Borac? Što se tiče klubova iz Republike Srpske u Premijer Ligi? Pa ne bi trebalo da se dešava. Slučaj Borac, ne bi trebalo da naši klubovi koji osvoje prvo mjesto uđu tako nespremni u fazu licenciranja na nivou Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine, nego sa nivoa utvrđenih standarda kad dođu na Premijer Ligu, lakše će im biti da akceptiraju standarde koje traže pravilnik u licenciranju za krovni fudbalski savez. To će značiti i da klubovi koji trenutno bljesno u takmičarskom smislu moraju ispuniti i određene standarde u licenciranju da bi igrali prvu ligu Republike Srpske, a ne da nam se desi da klubovi igraju prvu ligu Republike Srpske, a onda se ugase.